Šta to srca osmaja, od kufra ga spašava, Islam to je dobro znaj, haj požuri ne čekaj. Islam to je dobro znaj, haj požuri ne čekaj. Nemoj čekat sutra ti, možda melek dolazi, da te s dušom rastavi. Allah, salatu wa salam ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala, njemu zahvaljujemo što nas je okupio i ove godine na ovako i ovako lijepom mjestu sa licima i osobom koje rijetko viđamo za ovako lijepom soforom na ovom mubarek danu ispred organizatora udruženja Orijent i web portala mimber.ba. Imam zadovoljstvo i čast da vam zahvalim svima vama koji ste našli vrijeme i odazvali se ovom našem, možemo reći, tradicionalnom iftaru. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša i u narednim godinama da omogući da se sastanemo u ovakvom broju i da nam ukabuli naše ibadete. Još jednom zahvaljujem svoj onoj braći koji su došli iz dalekih mjesta, a ima, vidim, iz Bugojna, Travnika, čak i iz Krajine, Vela Đelešanu nagradi i upiše u Kabul. A sada će nam se obratiti dr. Safet Kurzović sa kratkom porukom. Vi ćete biti usluženi sa kafom, pa da ostanete na mjestu i zamolio bih vas za pažnju. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nabina min, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ja se također pridružujem spomenutoj zahvali vama svima koji ste se odazvali večeras i zahvaljujem se našem udruženju koje je večeras organizovalo ovaj iftar, jer da se sastanemo i da se vidimo i da se upitamo, to je u vremenu u kome živimo postao keramet. Tempo života čovjeka tjera da zaboravi samoga sebe, svoju porodicu, a da ne govorimo da zaboravi svoju braću, pa treba i tom segmentu čovjekovog života dati bar minimalno pravo. Draga moja braćo, ja neću duljiti desetak minuta, kratko da podsjetim sebe i vas na nešto što smatram da je za nas bitno. Uzvišeni Allah azzawajale je čovjeka obdario brojnim blagodatima i u to nikakve sumnje nema. I sve su od uzvišenog Allaha. Oma bikum min ni'metin fe min Allah. Ne postoji ni najsitnija blagodat koja je pri vama, a da nije od vašeg gospodara azzawajale. I uzvišeni Allah kaže: "Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha." I da brojite Allahove blagodati. Ovdje je došao u ajetu jednini, kaže Allahovu blagodat. Jer iako učenjaci islamske jurisprudencije to da je znaju dobro, kada dođe imenica u genitivnoj vezi, odnosi se na često na množinu. Da brojite Allahovu blagodati, Allahove blagodati ne biste i mogli pobrojati. Od velikih Allahovih blagodati kojim nas je uzvišeni Allah obdario i koji nema pri drugima osim pri muslimanima jeste islamsko bratstvo. I to je blagodat koju moramo čuvati, koju moramo gajiti. Jer uzvišeni Allah daje blagodati ljudima sve dok i oni čuvaju i dok daju tim blagodatima njihovo pravo. A kada oni ih zanemare, onda uzme im te blagodati i daje ih onima koji ih zaslužuju. Uzvišeni Allah azzawajale u svojoj časnoj knjizi podsjeća ashabe, da ne kažemo prigovara im, sjetite se, وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Bili ste neprijatelji žestoki, Eus i Hazređ, niste se mogli vidjeti, niste odmarali od ratova. Pa je uzvišeni Allah, njegovom blagodaću ste postali braći. Pa je bratstvo dar uz uzvišenog Allaha. Niko ti, to je stvar srca. A srcima uzvišeni Allah vlada, srca su zavureni sanduci, niko ih ne otvara do uzvišeni Allah.
Koga zavoliš, to je Allahovom dobrotom. Ne može ti niko kupiti ljubav tvoju. Ne može ti se niko potplatiti da ti zlatnim nešto učini. Dunjaluk, ne voliš ga. To ti ne možeš promijeniti. Pa to uzvišeni Allah mijenja. Pa kada uzvišeni Allah da da se volimo u ime njega, onda tu blagodat moramo čuvati. Kako kaže Omar radijallahu anhu, kaže kad ti Allah podari brata koga voliš u ime Allaha, kaže dobro čuvaj tu blagodat. Nemoj je pustati iz ruke. لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم تيدا سيو الله وصلنيش uložio sve na zemlji što ima ne bi mogao njihova srca povezati, ali je to Allah uradio. Innahu azizul hakim, niko drugi to nije mogao, poslanik sa sam nije mogao pomiriti. Evo si hazrat, nije vas mogao uzvišiti niko ovdje večeras sastaviti do uzvišeni Allah da osjetite znači ljubav jedni prema drugim. Pa je to velika blagodat stvoritelja za ođer. I to je sastavni dio imana. Ko voli ime Allaha i mrzi ime Allaha i daje ime Allaha i uskače ime Allaha, taj upotpunio svoj iman, kako došlo u hadisu Ebu Umame radijallahu anhu. I rekao je poslanik, sa osam obavezao čovjeka kada voli brata da mu dođe kući i da mu kaže volim te. Znači, dođeš mu na vrata i pokucaš mu, kažeš mu ja te volim ime Allaha i okreneš se i vratiš se. Tako došlo u hadisu Ebu Umame. Nije kada ti da miris lijep, pa te namiriše, kaže, ja te volim u ime Allah. Pa je to znači blagodat kojoj nema ravne. Kaže Omar radijallahu anhu da je poslanik, sa osam rekao kako došao kod imama Ebu Davuda u Sunan, na sudnjem danu će, kaže, biti ljudi. A na mjestu koje će dobiti, zavidjet će i šehidi i poslanici. Da poslanik nekome, dobro, da zavidi čovjek nekome, da, pa i šehid, u redu, ali da zavidi poslanik nekome, na mjestu, pa kaže Allah poslaniče, ko su ti ljudi, kakva je to vrsta, ko su ti, koja je to kategorija ljudi, kaže, to su oni koji se voljeli radi Allaha, nije među njima bilo rodbinskih veza, niti je bilo nekakvih ovaj trgovačkih poslova, niti, nego voljeli se radi Allaha, kaže Musa, alejselam, kamo sreće, kaže Isa, kamo sreće. Možete zamisliti kakva je to blagodat uzvišenog Allaha prema ljudima. Abdullah ibn Mesaud je govorio kada bi došao među svoju braću, kaže entum dželau huzni, kaže, vi otklanjate moju nedaću. Kada vas vidim, sve nedaće prestaju. Kada sam sa vama. A govorio je Ali ibn Husein, Zainul Abidin, govorio je, kaže, faktul ehibbeti gurbe. Kaže, da čovjek ostane bez braće svoje, bez njemu dragi osoba, kaže, to je pravi gurbet. To je prava nedaća. To je pravo tuđinstvo. Znači, tuđin si na zemlji, iako imao svoju porodicu koju voliš. Ali nemaš svoje braće koju voliš radi uzvišenog Allaha. Blagodat znači za koju ćemo biti pitani. Pa smo dužni, draga moja braćo, da gajimo tu blagodat i da nastojimo i da ne propustimo priliku da ojačamo naše bratske veze na bilo koji način. A lijepa riječ i osmijeh u lice bratu muslimanu može ojačati tu vezu. Pa stoga, najpriči smo znači u ovome vremenu kada se ljudski odnosi lahko kvare, kada ljudi postaju zbog sitnica, znači neprijatelji, kada ne znam, jedni drugima okreću leđa zbog nečega što ne zaslužuje, znači da se spomene, mi smo dužni znači u tom periodu da gajimo naše bratstvo i da vodimo brigu o tom bratstvu. I druga stvar kojom ću završiti, a to je kratko, mi se nalazimo u blagoslovnom mjesecu Ramazanu. Kako je lijepo kada čovjek samoga sebe vidi. Ja učiš Kur'an, ja zikriš, ja spavaš, kajluliš da možeš najveće klanjati, ja si u dovi, uvijek si u nekakvom hajru. I kada nekoga hoćeš spomenuti po ružom, kaže, postimo. Kako je čovjek osjeti, znači, taj beriče tog blagoslovljenog mjeseca. Draga moja braća, uzvišeni Allah, gospodar mjeseca Ramazana, on je gospodar i ostali mjeseci. Ne bi čovjek trebao sebi dozvoliti da iziđe iz Ramazana i da svom Ramazanu klanja dženazu na Bajram.
da spoji dženazu Ramazanu i Bajram zajedno klanja i nakon toga se okrene i završio, to ne bi trebalo da bude. Poruka, meni prvo, najpotrebniji sam te poruke, pa onda i vama koji osjetite da trebate tu poruku, da se, da poste Ramazana nastavimo, ako ne istim tempom, bar nečemu što liči tome. Jer učenjaci su govorili, ako hoćeš da znaš šta imaš kod Allaha u Ramazanu, vidi šta Allah ima kod tebe pod navodnim znacima mimo Ramazana. Pa, znači, ako hoćeš da znaš kakav ti je Ramazan, pogledaj se kakav si poslije Ramazana. Jesi li se popravio ili si ostao, jel, u mjesecu Ramazanu se čovjek promijeni nakon toga, pa to se i obični narod mijenja u mjesecu Ramazanu. Onda smo se poistovjetili s običnim ljudima. A to ne bi, znači, trebalo da bude čovjek praktičar, vjernik bi trebalo uvijek da bude za nijansu, da jednu stepenicu, ovaj, uvijek iznad onih koji to nisu. Još jedan put se zahvaljujem, ovo nije mjesto za nekakve, jeli, ovaj, vazove. I ovdje ima svakako među vama dobar broj vaših daja koji spreči da stoje na ovome ovdje mjestu, da vam se obrate. Ali nasihat jedan kratki, znači, meni i vama, i da vam se zahvalim još jedan put u moje ime, u ime organizatora, na vašem dolasku, da uzvišeni Allah upiše svaki korak na vagu dobrih dijela i molim uzvišenog Allaha, znači, da se ova tradicija nastavi i molim organizatora da u buduće, znači, ne zaboravi, jeli, ove naše iftare bar jedan put mjesečno, jedan put u Ramazanu, kada bi moglo i više puta bilo dobro, ali mala yudreku džunuhu, la yudreku kulluhu, kako kažu Arapi, ako se ne može postići sve što bi čovjek volio, pa neće ni ostaviti ono što može, jel da uradi. Allah spožio da on svako dobro. Wallahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammedu, ala alihi wa sahbihi.